Najbolje ocene stižu za najprodavaniji model brenda Volkswagen. Novi Tiguan postigao je najviši rezultat za zaštitu od udaraca i tehnologiju za sprečavanje nezgoda. Naime, Euro NCAP, renomirani evropski program za ispitivanje bezbednosti automobila, dodelio je novom Tiguanu najvišu ocenu od 5 zvezdica za bezbednost. To znači da je treća generacija najprodavanijeg modela brenda zvanično jedno od najbezbednijih vozila u svojoj klasi. Volkswagen je postigao posebno dobar rezultat u kategoriji zaštite dece. Ova ocena je tim važnija jer je Tiguan, koji je prodat u više od 7,6 miliona primjeraka, idealan svestrani model za porodice. Euro NCAP testirao je Tiguana u kategorijama zaštite odraslih putnika, zaštite dece, ranjivih učesnika u saobraćaju i sisteme za pomoć vozaču koji su ugrađeni u automobil kao standard. Ocena od 5 zvezdica koju je postigao novi Tiguan označava odličnu ukupnu ocenu za zaštitu od udara i dobru opremu sa sveobuhvatnom praktičnom tehnologijom za sprečavanje nezgoda. Zaštita u zadnjem delu putničkog prostora Tiguana je optimizovana bočnim vazdušnim jastucima za spoljna sedišta koja su standardno ugrađena u novi model. Za porodice sa decom, sistem upozorenja o izlasku na Tiguanu kao standard je korisna karakteristika u svakodnevnom životu. U granicama sistema može zaštititi od toga da putnik otvori jedna vrata kada se drugi učesnik u saobraćaju, na primjer bicikl, e-skuter, motocikl, približava sleđa. Sistem u ovom slučaju aktivira i zvučna i vizuelna upozorenja. Početna verzija novog Tiguana standardno ima između ostalih i sledeće bezbednosne tehnologije: kočenje vozila u susretu pri skretanju i oslonac za skretanje, monitor pažnje vozača i sistem za upozorenje vozača. Tu su i vazdušni jastuci za vozača i suvozača sa deaktiviranjem vazdušnog jastuka suvozača, zavese i bočni vazdušni jastuci napred i pozadi. Automobil u standardu poseduje i autonomnu prednju pomoć pri kočenju u slučaju nužde sa nadzorom pešaka i biciklista, službu za hitne pozive i još mnogo toga. Od 2023. godine kriterijumi Euro NCAP testova postali su još strožiji. Novi zahtevi uključuju, na primjer, mogućnost otkrivanja dece koja su ostala u automobilu. Ovaj kriterijum ispunjava i nova Tiguan generacija.